dobroveče, ja sam Zana Đubur, ovo su Vijesti dana. 30 godina nezavisnosti Bosne i Hercegovine, 1. mart i dalje u znaku podjela. Šesti dan rata u Ukrajini, upozorenje za stanovnike Kijeva na nove napade. Dokažite da ste uz Ukrajinu, poručio Zelenski Evropskom parlamentu, usvojena rezolucija o napadu Rusije. Zbog rusko-ukrajinskog sukoba problemi za domaće izvoznike u Rusku federaciju. Šesti je dan rata u Ukrajini. Napadi i dalje traju, broj mrtvih i povređenih se povećava kao i onih koji napuštaju zemlju. Žestoki ruski raketni napadi izvedeni su na Harkov, drugi po veličini grad u Ukrajini. Poginulo je najmanje 10 ljudi. 5 ljudi poginulo je u napadu na televizijski toranj u Kijevu. Ka glavnom gradu kreće se konvoj oklopnih vozila, tenkova i artiljerije dug više od 60 km. Ukrajina tvrdi da se i bjeloruske trupe kreću prema Kijevu, ali ta informacija nije potvrđena. Rusko ministarstvo odbrane upozorilo je stanovnike Kijeva da se sprema napad na tehnološke centre Ukrajinske službe sigurnosti. Trenutno ukrajinske snage pružaju snažan otpor napadima Rusije sa juga, sjevera i istoka. Istovremeno, zaraćene strane za sutra se spremaju na drugu rundu pregovora. Informacijama o stanju u Ukrajini vratit ćemo se nešto kasnije. 30 je godina nezavisnosti Bosne i Hercegovine. 29. februara i 1. marta 1992. godine održan je referendum o nezavisnosti na koji je izašlo 63,7% građana sa pravom glasa. 99,7% izašlih izjasnilo se za nezavisnost Bosne i Hercegovine. 1. mart u Federaciji Bosne i Hercegovine je praznik, neradni je dan i svečano se obilježava. U Republici Srpskoj je uobičajeni radni dan. Sa jedne strane poruke zvaničnika o značaju nezavisnosti, samostalnosti i očuvanju države, sa druge da je taj dan sinonim za stradanje. Idemo do naše Lejle Čeljo koja je u Sarajevu, a koja nam donosi više informacija o obilježavanju poruke zvaničnika i građana. Obilježavanje 30. godišnjice Dana nezavisnosti u Federaciji Bosne i Hercegovine počelo jutros na brdu Hum iznad Sarajeva i tu isticanjem najveće bosansko-hercegovačke zastave i intoniranjem himne, a ovoj ceremoniji su prisustvovali brojni zvaničnici, brojne delegacije sa svih nivoa vlasti. Nakon Huma delegacije su se uputile ka šehidskom mezarju Kovači gdje su odali počast svim šehidima, svim poginulim borcima, a potom su došli ovdje i na spomenik Vječna vatra, položili su cvijeće i vijence, to su isto učinili i na spomenik ubijenoj djeci opkoljenog Sarajeva te spomen parku Vraca. Kazala sam, brojne delegacije su prisustvovale, svakako i predsjedavajući predsjedništva naše zemlje Željko Komšić, član predsjedništva naše zemlje Šefik Džaferović, te zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH Bakir Izetbegović. I nekako zajednička njihova poruka jeste tada, evo nakon 30 godina Bosna i Hercegovina je cjelovita država, tu cjelovitu državu trebamo čuvati kao i slobodu i svakako trebamo biti ponosni na nju. U nastavku slušamo njihove poruke. Ja ponavljam to ovih dana, možda ljudi toga nisu ni svjesni, opterećeni svojim problemima, dnevnim problemima, preživljavanjem, dječjim problemima, koliko je važno imati državu. Čuvajmo je kao što smo je čuvali i tada. Niko nam je neće dati. Ako je izgubimo, nema je više. I pitanje je šta je onda sudbina nas kao Bosanaca i Hercegovaca ili nekih budućih generacija. Danas je naravno prilika da se još jedan puta, i to ćemo raditi, uvijek sjetimo svih onih koji su najzaslužniji za slobodu koju mi danas uživamo. Oni koji su položili svoje živote i utkali ih u cjelovitu demokratsku slobodnu Bosnu i Hercegovinu. Bosna i Hercegovina je u stvari, cjelovita Bosna i Hercegovina je u stvari naša sloboda. Čestitam 30 godina slobode. Sloboda je najbitnija stvar za jedan narod i za jednu državu. Dakle, odbranili smo slobodu i odbranit ćemo slobodu i ovo, unatoč problema koje imamo politički u Bosni i Hercegovini, jeste stabilna i sigurna zemlja.
Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine obilježen je i proslavljen u gradovima širom Federacije Bosne i Hercegovine, a evo kada je u pitanju glavni grad naše zemlje, spomenuli smo u najavi neradniji dan, tako da je više primjetno šetača na ulicama glavnog grada, iako je zaista večeras hladna noć. A nešto ranije tokom dana upravo su građani Sarajeva održali jedan svečani defile automobila, provozali su se ulicama glavnog grada, kazat ću da je u koloni bilo blizu 300 automobila. A kada je u pitanju ova dešavanja koju su nam danas priredili građani, kazat ću i to da je upravo ovdje ispred spomenika Vječna vatra održan danas mirni protest i to građana koji su se okupili oko inicijative Restart. Simboličan naziv protesta Probudi se Bosno, i kažu danas građani da su na ovaj način željeli poslati jasnu poruku da je vrijeme da se nakon 30 godina kaže ne političkom sistemu punom korupcije, punom diskriminacije i punom nepravde. U nastavku ćemo poslušati izjavu učesnice današnjih protesta. Mnogo ljudi ide, najviše mladih, a sada su već ljudi u 30. 40. godinama koji vode cijele porodice, što ukazuje da nešto ovdje ne štima. A isto tako tu sam da iskažem jedan vid podrške narodu Ukrajine koji proživljava isto što smo mi proživljavali 92. godine. I za kraj ću kazati da se centralna manifestacija kada je u pitanju obilježavanje 1. marta održava večeras u Sarajevskoj vijećnici. Svečana akademija je počela u 19 sati, a od 19.30 možete pratiti direktan prenos u programu BHTA. Za večerašnje praznično javljanje je toliko. Izvještavala Lejla Čeljo. U nastavku idemo do Banja Luke, tamo je Mirela Savić. Mirela, kakvi su se stavovi zvaničnika iz Republike Srpske mogli čuti o obilježavanju 1. marta? Glavna poruka je da na nivou Bosne i Hercegovine nisu usaglašeni državni praznici. U Banja Luci je 1. mart radni dan. Kao i prethodnih 30 godina, nema nikakve praznične atmosfere. Na institucijama, gradskim, entitetskim, nisu istaknute zastave Bosne i Hercegovine. I moram da kažem da o ovome postoji rijetko jedinstven stav i vlasti i opozicije u ovom entitetu. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine ponovio je danas da Srbi ne mogu prihvatiti 1. mart kao dan nezavisnosti i kao praznik, jer ih taj datum asocira na ubistvo srpskog svata Nikole Gardovića 92. godine u Sarajevu i početak politike preglasavanja od koje se, prema Dodikovim riječima, ne odustaje ni danas. Komentarišući podršku međunarodne zajednice, odnosno izjave šefa delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Dodik je rekao da Zapad jednostrano gleda i na prošlost i na sadašnjost u Bosni i Hercegovini, te da je Republika Srpska opredjeljena za mir i za uvažavanje različitih potreba svih naroda, ali da to isto očekuje i od drugih. Ako se pita potpredsjednik Republike Srpske iz reda bošnjačkog naroda Rami Salkić, za njega je 1. mart praznik. On je danas se poklonio civilnim žrtvama rata u Vlasenici i Bratuncu i posjetio memorialni centar Srebrenica Potočari. On smatra da oni koji danas negiraju 1. mart su sljedbenici politike koja je rezultirala najtežim ratnim zločinima, uključujući i genocid. Istorijske podatke o tome, o referendumu protiv čijeg održavanja su bili politički predstavnici konstitutivnih Srba i koji su Srbi najvećim dijelom bojkotovali, Salkić nije želio da komentariše. On je rekao da će večeras biti prisutan na svečanostima povodom 1. marta u Sarajevu. Toliko iz Banja Luke. Za Dnevnik se javila Mirela Savić. A evo šta su o značaju 1. marta rekli anketirani građani Sarajeva, Mostara i Banja Luke. 1. mart je dan, drugi dan mog rođenja. Ja sam za ovu državu borio se, ranjavan 2-3 puta i za mene je ovo velika čast. Znači mi sve, nezavisnost i nezavisnost, a koliko će se održati, kako ćemo dalje, to o tom potom. Nadam se da će
ne znam će li brzo, ali uskoro u nekoj bližoj budućnosti Bosna i Hercegovina ipak biti država na cijeloj svojoj teritoriji, a ne samo na pojedinim dijelom. Ovo je moja jedina domovina. Uopšte nismo očekivali da će ovako biti, da će ovako izgledati. Mislili smo da će to biti rahatluk i biti pravo i sudsko i policija, sve pravo biti na nivou države, a sad momentalno države nema. Fin praznik, pogotovo sad u ovim uslovima dobija još više na značaju nego što je to bilo do sada. 1. mart. Što i svaki drugi dan za mene znači 1. mart. Nema šta drugo da znam. Ja sam izbjegao iz Bihaća, tako da mi 1. mart ne može biti lijepo i uspomen. Znači dan žalost. Nije drugo. Čeka. E, znate šta je se desilo 1. mart? Što smo svi mi to osjetili na svojoj koži. Samo na tu 1. mart. Dokažite nam da ste uz nas, da nas nećete ostaviti, da ste zaista Evropljani. Poručio je predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski Evropskom parlamentu koji je vanredno zasjedao zbog rata u toj zemlji. Većinom glasova usvojena je rezolucija kojom se najoštrije osuđuju potezi Rusije. Pružili su podršku Ukrajini, a u procesu je i zahtjev za članstvo u Evropskoj uniji. Ruski šef diplomatije ponovo je uporedio Ukrajinu sa nacističkom Njemačkom na konferenciji u Ženevi, ali su njegov govor gotovo svi prisutni delegati bojkotovali. Gromoglasnim aplauzom pozdravljen je govor predsjednika Ukrajine Volodimira Zelenskog, koji se putem videolinka obratio europarlamentarcima. Vanredna sjednica najvišeg zakonodavnog tijela Evropske unije sazvana je zbog rata u Ukrajini, kako bi se poslala poruka podrške narodu koji se već šesti dan odupire ruskom napadu. Mi borimo se. Borimo se za naša prava, za naše slobode, za naš život. Borimo se da preživimo i to je naša najveća motivacija. Također borimo se da postanemo jednak član u Evropi i vjerujem da danas svima pokazujemo ko smo zapravo. Evropska unija će biti mnogo jača sa nama, to je zasigurno, a bez vas Ukrajina će ostati sama. Dokazali smo našu snagu. Dokažite nam da ste uz nas, da nas nećete ostaviti, da ste zaista Evropljani. Samo tada će svjetlost i život pobijediti tamu i smrt. Evropski blok nikada neće dozvoliti i prihvatiti da Ukrajina nema pravo na postojanje, što je odlučio Vladimir Putin, poručila je predsjednica Evropske komisije. Ako je Putin želio da podijeli Evropsku uniju, da oslabi NATO i razbije međunarodnu zajednicu, postigao je upravo suprotno. Jedinstveni smo više nego ikada prije i suprotstavit ćemo se i ovom ratu, a sigurno je da ćemo prevladati i pobijediti. Jedinstveni smo i ostajemo jedinstveni. Zahtjev Zelenskog za članstvo Ukrajine u Europskoj uniji je dostavljen Briselu i proces je pokrenut, što je prvi mali korak podrške Unije Ukrajini. Međutim, to će biti teško izvesti s obzirom na različite politike u Europi, poručeno je sa sjednice u Briselu. Postoje različiti stavovi o ovoj temi, a Evropska komisija bi trebala da donese mišljenje na osnovu kojeg će vijeće preuzeti svoju odgovornost. Vijeće će morati ozbiljno razmotriti neke simbolične, političke i legitimne zahtjeve koji su postavljeni. U Ženevi na konferenciji o razoružanju ruski šef diplomatije iskoristio je priliku da ponovo optuži Ukrajinu za trenutnu situaciju, upozorivši da ona pokušava da napravi nuklearno oružje. Njegov govor delegati su masovno bojkotovali. Ukrajinski režim je sve ove godine vodio kurs agresivne derusifikacije i prisilne asimilacije. Ljudima koji sebe smatraju Rusima i žele da sačuvaju svoj identitet, jezik i kulturu, direktno se govori da su stranci Ukrajini. Zelenski im je savjetovao da odu u Rusiju. On je inicirao donošenje zakona u autohtonim narodima, među kojima nema mjesta za Ruse koji vjekovima žive na ovim prostorima. To je u duhu zakonodavstva nacističke Njemačke. Lavrov nije mogao lično doći na konferenciju u Švicarsku zbog uvedene zabrane letova iz Rusije ka Evropskoj uniji. Osim te sankcije, danas su objavljene nove, poput zabrane za kanale Russia Today i Sputnik na YouTube-u, blokade od Vize i Mastercarda i obustavljanja isporuka vozila marke Volvo i Volkswagen u Rusiju. Zbog ratnih dejstava u Ukrajini sve više ljudi napušta tu zemlju. U prethodnih 6 dana više od 660.000 ljudi je napustilo Ukrajinu. Podaci su UNHCR-a. Visoki komesarijat UN-a za izbjeglice procjenjuje i da je 1 milijun ljudi raseljeno unutar Ukrajine. Najviše izbjeglih je u Poljskoj, zatim Mađarskoj, Moldaviji, Rumuniji i Slovačkoj.
Iz Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine je saopšteno da oružane snage Bosne i Hercegovine nisu u povišenim mjerama borbene gotovosti, te da izvršavaju svoje redovne misije. Saopštenje je uslijedilo zbog, kako su naveli, pojačanog interesa javnosti o stepenu pripravnosti u oružanim snagama. Podsjećamo, prije nekoliko dana snage EUFOR-a u BiH su pojačane za dodatnih 500 vojnika. A posljedice sukoba između Rusije i Ukrajine osjetit će i onako krhka privreda Bosne i Hercegovine. Na direktan način gubitkom izvoza u iznosu od 100 miliona maraka, ali znatno više na indirektan način zbog poskupljenja energenata na svjetskom tržištu i svega ostalog što za sobom lančano povlači. Uvoznici roba iz Rusije, među kojima je i Lada Auto iz Banja Luke, za sada još uvijek ne osjećaju posljedice sukoba u Ukrajini. Naša fabrika AutoVaz odlično radi, nemamo nikakvih zastoja u proizvodnji. Danas smo imali konferenciju u 9 sati sa rukovodstvom fabrike. Našao se veći način za plaćanje, drugi sistem umjesto Swifta će biti. Naš smo i logistik koja će automobila dalje da dovozi, tako da se nadamo da ćemo prevazići tu nastalu krizu. Kada je riječ o izvoznicima u Rusku federaciju, tu stvari stoje drugačije. Sad u ovom momentu, mislim, imali jedan kamion upakovan za Rusiju, mi smo to stopirali. Jer sad je naše njihovo dugovanje prema nama 300.000 eura i to mi ne znamo kad će biti plaćeno i ko će to platiti kada. I to je za firmu veliki problem. Za mnoge koji posluju sa kompanijama iz Rusije i Ukrajine trenutno je nepoznanica kako naplatiti potraživanja, platiti robu i transportovati je. U Spoljnotrgovinskoj komori Bosne i Hercegovine kažu da je Privredna komora Srbije uspostavila poseban call centar za svoje privrednike koji rade sa ove dvije zemlje i da je ovaj centar na raspolaganju i BiH privrednicima. Obzirom da je Vanjsko-trgovinska komora članica Komorskog investicijskog foruma, imamo puno mogućnost da se oslanjamo na kolege iz Srbije koje će pružati informacije tako i našim poduzetnicima koji rade na teritoriji Rusije i Ukrajine. Gubitak ruskog i ukrajinskog tržišta, bilo da je riječ o uvozu ili izvozu, BiH ekonomija ipak neće značajnije osjetiti, jer je obim trgovine sa ove dvije države zajedno svega 1,18% u odnosu na ukupnu spoljnotrgovinsku razmjenu Bosne i Hercegovine. Uvoz i izvoz Bosne i Hercegovine u Ukrajinu prošle godine iznosili su 47 miliona maraka, što je 0,13% ukupne spoljnotrgovinske razmjene, a obim trgovine sa Rusijom bio je 385 miliona maraka, što čini 1% razmjene sa svijetom. Mnogo veću opasnost po BiH privredu, kažu ekonomisti, predstavlja mogući poremećaj u lancima snabdjevanja i rast cijena uopšteno na globalnom nivou. Ovaj deo snabdevanja ishranom, prehrambenim artiklima će biti u nekoj meri, da kažem, problematičan sa zapadnom Evropom, zato što praktično će oni ostati bez nekih sirovina koje im trebaju. Neće to biti u značajnoj meri, jer Evropa se više orijentisala prema drugim tržištima, ne toliko prema Rusima, zbog sankcija koje su već ranije uvedene. Mislim da se ova situacija trenutna, ona će nanijeti štete svjetskoj ekonomiji, da ne govorimo bosansko-hercegovačka ili bosansko-hercegovačka ekonomija mala, otvorena i uvozno zavisna. Kako će se stvari razvijati u narednim danima, sedmicama ili mjesecima u svjetskoj i naročito evropskoj ekonomiji, koja je naš glavni trgovinski partner, teško je prognozirati. Sve zavisi o trajanju rusko-ukrajinskog sukoba. Direktor Sberbanke Banja Luka Aleksandar Kesić izjavio je da imaju gotovinu za isplatu svake marke štednje i novca sa tekućih računa, te da nema razloga za zabrinutost građana. Naveo je da Sberbanka u narednih 48 sati radi u izmijenjenom režimu dok traje postupak preraspodjele, a u četvrtak će biti otvorena u punom kapacitetu. Kesić je rekao da je jedna od opcija da Republika Srpska preuzme banku ukoliko se ne nađe kupac, ali da se u međuvremenu pojavilo nekoliko ponuda financijskih institucija koje su zainteresovane da kupe akcije banke. U Jablanici je obilježena 28. godišnjica od zatvaranja logora Muzej. U njemu je od aprila 1993. do 1. marta 1994. bilo zatočeno oko 600 Hrvata, a ubijeno ih je 7. Riječ je o pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane i civila Grabovice, Drežnice i Doljana. Za zločine počinjene u logoru osuđen je Mirsa Tahirović, zvani Deba, koji je dobio 5 godina zatvora zbog nečovječnog postupanja nad žrtvama, dok je Nihat Bojadžić, zamjenik vođe odreda Zulfikar Armije Republike Bosne i Hercegovine, zbog premlaćivanja logoraša u muzeju Jablanica, nepravosnažno osuđen na godinu zatvora.
do današnjeg dana nema ni jedne optužnice od strane pravosuđa za formiranje, odnosno nalogodavce za osnivanje ovog logora. Niko ništa nije odgovarao, mislim, za nas, a teško je to, mislim, ne mogu, ne bi se vraćala nazad šta je bilo, a samo kažem da bi imali neko pravo bar da ostvarimo ako smo to bili, ništa mi nismo do sada ostvarili. U Bosni i Hercegovini je prijavljeno 170 novih slučajeva zaraze koronavirusom od testiranih 1814 uzoraka. Preminulo je još 11 osoba, 7 u Federaciji Bosni i Hercegovine, 3 u Republici Srpskoj i 1 u Brčko distriktu. I toliko u skraćenom izdanju Dnevnika 2. Hvala na pažnji.